Nikolić izbacio loptu do Vanje Ilića. Takav tim koji može da igraju u formaciji sa četvoricom, ali i sa trojicom defanzivaca, da je Dukanac uglavnom tu više, Ilić duboko na polovini rivala, nosio loptu 50 metara, onda odigrao za Kembela, Kembel centrirao, uporan Ilić, pogrešio je Nikolić, Kembel vraća za Ilića, može li ovo iz prvog dodira, odigrao je za Gigića, izvođenje ovog udarca iz ugla. Kembel kratko za Gojkovića, opet Kembel, lako prihvatio tu loptu, ga tamo na Tojčića, ali nije došao do njega. Sada je dobro Gojković u duelu sa Đokićem, prekršaj Đokića. Pokušava da vrati loptu, ništa od toga. Kočović. Izbacio ga je Kembel, Kočović. Da ga zaustavi, nije uspeo. Tanko. Podigao loptu na drugu stativu, nije loše, šansa je 1-0. Gojković asistirao, a Kembel pogodio. Peti pogodak za njega ove sezone. Javor Matis 1, Kolubara 0 od 12. minuta. Duel sa Đokićem, pronašao je Tanka. Ovaj se namestio na centru, šut i dobro gađao do gola. Ovdje odgurnuo Kembela. Dobio opomenu od arbitra Ostračanin. Kembel. Ilić se okrenuo. Đokić. Video Kočovića, poslao preciznu loptu u visokom luku. Ilić. Dukure. Pa Kembel. Prekršaj Kembela. Odbila se lopta od njega, tamo Kembel. Dva igrača Kolubara u njegovoj neposrednoj blizini. Zubairu ga napada, ali Kembel. Može li ovo da stigne Kočović? Kontakt sa Kembelom. Nović. Zubairu. Kembel. Sada kraj leve out linije. Javor Matis je ostvario svoj uvodni cilj i odmah usporio ritam. Sada ovde prekršaj zbog kojeg će možda biti promena ni u jednom ni u drugom timu. Moglo bi to da znači da je Mladen Dodić zadovoljan, pre svega razvod desno. Milićević i Bakić u sredini defanzivne linije, a Kočović levo. Hajde vidimo što može Kembel. Kembel na treningu. Sada Đuranović je zblokiran. Kembel otklonio opasnost i to mu je bila jedin Srđan Kočić. Kolubara, podsjećam, tematički je bezbedilo opstanak Kolubara i bilo bi dobro da osvoji koji bod, ali da vidimo šta može Kembel, prelepo 2-0. 52. minut. Sada ima dva koraka prednosti, odmah zaustavio igru. Gigić je možda mogao sam da ide na gol Kolubare. Sada Gigić čuva loptu. Javor mora ovdje da pobedi, da jedan bod neće biti dovoljan
iz ovog susreta. Ilić ide Dukure. Mora je Campbell da uspori svoje kretanje da bi dobio ovu loptu. Ispred njega Kočović. Campbell centrirao je, išla lopta u Ketera. Do Campbella priključio se Gigić. Pao je, ali se i podigao. Campbell pa Gojković. Razrađena odbrana Kolubare. Oštar centaršut. Izbačena lopta. Kočović. Ilić. Uzemo loptu Campbell. Preostala dva duela od četvrtog kola u play-out zoni. Igraju se u utorak od 18 sati i 15 minuta u Kruševcu i Lučanima. Napredak Radnički, odnosno mladi gost. Gojković za Campbella. Campbell. Dobar potez Campbella. Traži Gigi. Loše. Predao lopte u nog Campbellu. Campbell lepo promenio stranu. Video Gojković, u sredini je Campbell tamo. Gojković ka Campbellu. Kočić dotakao loptu, dovoljno da ono dođe do Vanje Ilića. Drugog tima. Gojković za Campbella. Stigao je ovo Campbell, ubacuje se Milan Ilić. Dobije jednu tešku loptu koju je jedva ostavio u terenu. Campbell. Prejako za Gojkovića. Bosić je bio i u Partizanu, ali nije se tu naigrao. Campbell, dobar potez pored Kočovića. Na kraju završio Bagarić za Kočovića. To odskočilo ispred Manojlovića, centaršut Kočića. Tojčić. Donald. Campbell. Campbell. Gojković izbacio loptu van terena. Odne ovu loptu, nije puno toga Milan Ilić učinio u napadu.